Dobro jutro još jednom iz Banja Luke. Ja se nalazim na gradilištu buduće kružne raskrsnice koja će zauzimati prostor sve od zgrade Ekvatora pa do tvrđave Kastel, a samo 200 metara više prema tranzitu gradi se još jedna kružna raskrsnica koja bi značajno trebala olakšati saobraćanje i vozačima i pješacima. Sve je to u uvodu novi jednosmjerni režim saobraćanja u centru grada Banja Luke. Kako bi sve to trebalo izgledati, kako teku radovi, pitam našeg sagovornika, sa nama je Milenko Džeber, kojem želim dobro jutro. Dobro jutro vašim gledalacima iz, evo, čini se, vrlo aktivne Banja Luke. Recite nam kako teku radovi, jeste li zadovoljni dinamikom i kada je rok za završetak izgradnje ove dvije kružne raskrsnice? Što se tiče dinamike same, na ovom konkretnom gradilištu mi smo krenuli raditi prošle sedmice, znači u srijedu. Rok izvođenja prema ugovoru je 60 dana. Od strane izvođača dobili smo određene informacije da bi to moglo čak i u nekom vremenskom periodu koji će biti kraći. Ne mnogo, znači neki 5 do 10 dana, ali to je svakako u nekoj dinamici koji smo mi vrlo, vrlo zadovoljni. Što se tiče sljedeće raskrsnice, koja je dio svakako tog jednog novog saobraćajnog sistema u ovom centralnom području grada, mi smo nju završili smo do jedne faze, međutim, s obzirom da je ona montažnog tipa, nju istu nećemo montirati dok ne uklopimo zajedno sa ovim rješenjem i na neki način rehabilitujemo sve ove saobraćajne površine. Tako da imamo jednu zdravu saobraćajnu cjelinu u tom trenutku. Koliko je bilo nužno pristupiti izradi kružnih raskrsnica ovdje u samom centru grada? Znamo da je ovdje bilo problema i za vozače, ali i za pješake. Jeste. Pored toga, znači, to je jedan vrlo, vrlo bitan segment, faktor pri odlučivanju i donošenju odluka kod ovoga, znači bezbjednost saobraćaja, bezbjednost učesnika u saobraćaju. Sama raskrsnica je po sebi jeste da je semaforizowana, ali ima dosta ružnu geometriju koja je dugo vremena takva egzistirala. Generalno mi, grad Banja Luka, ima sasvim jedno novo opredeljenje kroz usvajanje strategije razvoja, kroz usvajanje zelenog akcijnog plana, je znači težnja ka održivoj mobilnosti, što nije samo neka fraza, već jednostavno način življenja, jedan novi način posmatranja saobraćaja na području grada. Ovaj segment, ovo saobraćajno rješenje, znači u pravcu jednog novog saobraćajnog sistema koji će na neki način smanjiti gužve, smanjiti zagađenje kao posljedicu svega toga, omogućiti drugim vidovima saobraćaja jednostavniji način korištenja i generalno, evo, samo hipotetički da kažemo, kad bi sutra sa ova motorna vozila zamijenili sa električnim vozilom, mi ništa ne bi značajno promijenili, već bi samo dobili druga vozila koja ne ispuštuju emisije, ali bi imali dalje gužve. Znači ovaj segment koji sad činimo, koji radimo, saobraćajni sistema, je svakako u cilju smanjivanja gužvi u narednom periodu, ne u ovom datnom trenutku, ali sigurno za 50 godina sigurno ćemo osjetiti blagodati cijelog ovoga sistema. Recite nam, kada bi smo mogli imati taj jednosmjerni režim saobraćaja u Banja Luci? Sve ovo je uvod za upravo taj projekat. Jeste, znači to je jedna cjelina, hoću da kažem, mi smo, znači, sad radimo drugu fazu tog jednog projekta. Sljedeća faza je promjena režima saobraćaja u ove dvije primarne saobraćajnice koje imaju pravac sjever-jug, znači Kralja Petra i Vidovdanska ulica. Njihov početak radova na tim saobraćajnicama očekujemo za nekih možda otprilike 15 dana, rok izvođenja sličan. Tu svakako, s obzirom se radi o jednoj značajnoj sistemskoj promjeni, tu ćemo vrlo, vrlo mnogo činiti na edukaciji, na informisanju javnosti o novim mjerama, jer svaka promjena u saobraćaju može donijeti i do ružnih posljedica. To svakako nama nije u cilju i preduzet ćemo svakako mjere. Neki cilj je da pokušamo do nove godine da imamo taj novi sistem odvijanja saobraćaja i u tom pravcu idemo. Kada se vratimo na ovu ovdje kružnu raskrsnicu, ono što je njena specifičnost jeste da će unutar ove kružne raskrsnice ostati park, ali on će biti u novom ruhu, zaista impresivno će izgledati. Biće tu, kako je najavljeno, i spomenik tvrtku Kotromaniću. Kada bismo mogli sve to očekivati da bude završeno? Što se tiče parka i uređenja površine, znači za konkretno tu lokaciju, raspisana javna nabavka, sam završetak
te površine, vjerovatno početkom sljedeće godine. I htio bih samo napomenuti još jedan bitan segment, je i nastavak radova na izgradnju mosta Dolac, koji zajedno sa ovim što sam rekao čini jednu cjelinu i povezivanje dvije obale, znači naselje Obilićevo i centralnog područja grada, čime ćemo svakako rasteretiti ostale mostove koji se pružaju na ovom pravcu istok-zapad, što u konačnici do kraja sljedeće godine može imati značajno će promijeniti izgled i sam saobraćaj u gradu Banja Luci, posebno u centralnom području grada. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Molim, prijatno. Evo, dakle, čuli smo zaista veliki saobraćajni zahvati u samom centru grada koji će olakšati saobraćanje, ali i promijeniti izgled centra grada Banja Luke. Toliko za danas.